ringe. Sastoje se kao gost ekipa Donji Srem iz Pećinaca i domaćin Radnički. Ekipa Donjeg Srema nastupi za sljedeći sastav u broju 38 Belić, 3 Josimov, 4 Vukovar, 8 Bukorac, 13 Zec, 1 Teofanov, 14 Lakić Pešić, broj 15 Lukić, 18 Škorić, 19 Janković i 22 Terzić. Rezeni način 12 Kovačević, 6 Prljević, 9 Zeško, 21 Varanović, 25 Milovinović, 44 Milutinović i 99 Marčeta. Kapitan ekipe je Miloš Kosinu sa broj 3. Trener ekipe je Bogić Bogićević, zvanično lice je Dragan Despotović, pomoćni trener Vlada Najić, lekar dr. Branislav Grujić, fizioterapeut Miloš Grujić, pomoćni trener Igor Vučević. Ekipa iz Beograda. Rezervni sudije Ninoslav Spasić iz Surdulice. Kolega Tolubovi Savjeza Srbije, Dragan Benčić iz Pirota. Pre početka utakmice, poštovani gledaoci, pozdravite vaterpoliste Naisa koji danas prisustvuju u utakmici i koji će sutra odigrati na ručaju utakmicu za ovog Višera takmičenja 20 sati na rezervu u Višu. Pozdravite i rukometaša Đorđevića koji također prisustvuje danas u utakmici i pozivamo vas da u utorak se izme jedničke, vanjske, političke i bilo kakve druge netrpeljivosti i da u tom smislu navijate za svoj klub Fer i Sportski. Ljubavnije će nam štiđima gledanje. 1-1.